Vlada je konačno počela da radi u punom sastavu, kako se čini na zadovoljstvo svih ministara. Nesuglasice su ostavili po strani. Prijavu premijera protiv dopremijerke će rješavati sud, a u međuvremenu je doneseno nekoliko bitnih odluka. Dogovorili smo jednostavno da oni VD-ovi, VD imenovanja koja su dugo vremena, 2 ili 3 godine, da ih proizvedemo imenovanja i to na jednoj sjednici vlade. Podsjećamo, upravo oko imenovanja je nastao spor prije nešto više od mjesec dana kada je prekinuta sjednica. Nakon toga su održane 2 hitne sjednice kojima nisu prisustvovali ministri iz HDZ-a BiH. Mislim da smo se vratili na poslovnik o radu, da smo po procedurama sazvali, pripremili sjednicu i da smo održali sjednicu. Da se to tako uradilo prethodna 2 puta ne bi bilo spornije. Situacije. Došlo je do nekih nesuglasica, mi smo se dogovorili da te nesuglasice otklonimo. Ono što treba jeste da imamo odgovorne ljude na odgovornim pozicijama. Oni koji budu prvorangirani bit će izabrani. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je usvojila i programe utroška ovogodišnjih transfera nekoliko federalnih ministarstava. Riječ je o gotovo 45 miliona konvertibilnih maraka, a polovina tih sredstava, odnosno 22 miliona, namijenjena su željezničkom saobraćaju.